Na ovome mjestu u kojem mirno počivaju naši najmiliji u ovome danu mira i dostojanstva, upućujem vam pozdrav mira, rekao je Rejs Kavazović, obraćajući se danas prisutnima u memorijalnom centru Potočari. Naglasio je i da nakon što klanjamo dženazu i spustimo u mezarove kosti koje smo pronašli nakon 18 godina, naša obaveza neće prestati time, niti ćemo završiti naš posao. Specijalno za našu kuću Rejs Kavazović je podsjetio na svoje riječi koje je rekao tog stravičnog 11. jula 1995. godine, te istakao da iza njih i danas stoji. Kad se to sve događalo, kazao da mi Bošnjaci treba da se obračunamo sa četnicima na linijama, a ne sa nevinim srpskim narodom koji je tada bio u Tuzli zajedno sa nama. To mislim i danas, da zločinci trebaju da odgovaraju, da plate za ono što su učinili. To je jedina pravda i to je jedino što u stvari mi možemo učiniti da bismo mogli podnijeti ovaj grijeh, a svi smo ovdje griješni. Dakle, kad je u pitanju Srebrenica, ako svi nismo krivi, svi jesmo griješni. U ovaj mezar bit će spušteno tijelo tek rođene bebe Fatime. U jednom danu je dobila život, u istom danu ga je izgubila. Na mezaru neće pisati njeno ime, jer se u zvaničnim spisima vodi kao bezimena beba. Njena majka i njena porodica zauvijek će je pamtiti i oplakivati kao Fatimu.